hotelu Izvor u Aranđelovcu održan je promotivni skup na kome je predstavljen program Evropske unije za lokalni razvoj pod nazivom EU Pro. Aktivnosti ovog programa koji doprinosi ravnomernijem društveno-ekonomskom razvoju Srbije, Evropska unija podržava sa ukupno 25 miliona evra. Program ima za cilj da doprinese povećanju konkurentnosti mikro i malih preduzeća, poboljšanju poslovnog okruženja i unapređenju socijalne kohezije u 99 jedinica lokalne samouprave u dva regiona, regionu Šumadije i Zapadne Srbije i regionu Južne i Istočne Srbije. Pored ministra za evropske integracije u vladi Republike Srbije Jadranke Joksimović i šefa delegacije Evropske unije u Srbiji Sema Fabricija, predstavljanju programa EU Pro u hotelu Izvor prisustvovali su predstavnici 99 lokalnih samouprava kao i predstavnici zemalja Evropske unije, među njima i ambasadori Mađarske, Poljske, Austrije, Belgije, Hrvatske, Kipra, Nemačke, Slovačke, Rumunije i Italije. Među opštinama koje su pokazale interesovanje za učešće u ovom programu je i opština Aranđelovac. Na promotivnom skupu u hotelu Izvor prisutnim zvanicama obratio se najpre predsjednik opštine Aranđelovac Bojan Radović, koji se zahvalio na dosadašnjoj i budućoj saradnji. Zadovoljstvo mi je što ovako važan događaj se održava u našoj opštini, koja ima značajan kapacitet u oblasti poslovnog konferencijskog turizma. Možemo se pohvaliti prelepom prirodom i značajnim kulturno-istorijskim nasljeđem, pa koristim ovu priliku da vas pozovem da budete naši gosti i u buduće, a mi ćemo se truditi da budemo dobri domaćini. Tokom prethodnih godina Aranđelovac je uložio napore kako bi stvorio stabilno privredni ekonomski centar sa jasnim tendencijama ka bržem razvoju. Formiranjem novih industrijskih zona kao i uređivanjem postojećih očekujemo da se dodatno poboljša spoljno-trgovinski bilans opštine Aranđelovac, koja je zaključno sa 31.12.2017. godine iznosio 20,2 miliona evra suficita. Pored ostvarenog napretka, razvojni izazovi ostaju, potrebe su značajne, naši kapaciteti ograničeni, a budžeti i dalje nedovoljni za sve potrebe koje imamo. U takvoj situaciji svaka podrška Aranđelovcu u nastojanjima da ubrza razvoj, a verujem i većini opština u Srbiji, je dobrodošla. Opština Aranđelovac koristi značajna sredstva iz IPA fondova, exchange programa koji se finansiraju projekti socijalne zaštite, upravljanje javnom svojinom, povećanje javnih prihoda, dakle projekti čija je namena jačanje lokalne samouprave. Pored navedenih sredstava koristimo i sredstva Ministarstva privrede i drugih resornih ministarstava i Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima, a koji je deo sredstava dobijaju od Evropske investicione banke i Evropske banke za obnovu i razvoj. Navedenim sredstvima koje iznose preko 10 miliona evra finansiramo ove i sledeće godine obnovu škola, sportskih terena, sportskih hala i drugih važnih objekata. Zahvaljujem se ovom prilikom Vladi Republike Srbije, a posebno Ministarstvu za evropske integracije, što je podržalo pripremu razvojnog programa EU Pro, koji prvenstveno ima za cilj da podrži razvoj opština, odnosno ravnomerni razvoj Srbije. Želim da iskažem posebnu zahvalnost donatoru u Evropskoj uniji, bez čije finansijske podrške ne bi bilo ovog programa. Takođe, još jedan dobar primer saradnje jeste i nagrada Evropske unije za kulturno nasljeđe Evropa Nostra, koja je prepoznala značaj Bukovičke banje i napore lokalne samouprave za očuvanje kulturnih dobara, odnosno značaj rekonstrukcije paviljona Knjaz Miloš. Aranđelovac će pratiti prilike koje se pojavljuju kroz program EU Pro. Razvijat ćemo predloge, projekate i kandidovati ih za dobijanje grantova. Opština Aranđelovac očekuje da kroz EU Pro program stvori pretpostavke za ubrzani ekonomski razvoj kroz formiranje novih i opremanje postojećih industrijskih zona, izradom planske dokumentacije, pre svega u oblasti privrede i turizma, čime ćemo stvoriti bolju iskorišćenost potencijala po kojima je opština Aranđelovac prepoznatljiva. Na kraju,
Još jednom želim da se zahvalim svim cenjenim gostima koji su danas u Aranđelovcu i poželim uspešan nastavak saradnje. Hvala. Srbija od Evropske unije godišnje u proseku dobije oko 200 miliona evra bespovratne pomoći, što je podatak koga svi građani treba da budu svesni, jer zahvaljujući pomoći Evropske unije u našoj zemlji grade se bolnice, škole, vrtići, putevi, rekla je ministarka za evropske integracije Jadranka Joksimović. Želim da ukažem na nekoliko važnih stvari. Neke od tih, dakle, stvari su opšteg tipa i tiču se onoga što jeste spoljnopolitička orijentacija Srbije i naš proces evropskih integracija kao okosnica naše spoljne politike, koja nam je dala stabilnost, koja nam je donela nove investicije iz evropskih zemalja prevashodno, koja nam je donela jedan, ja bih rekla, veći i bolji imidž u međunarodnoj zajednici, u međunarodnim odnosima, samim tim i srazmernu težinu i uticaj u međunarodnim odnosima, što nikada ne treba zanemariti, dakle, koja nam je donela viznu liberalizaciju, dakle, mogućnost da naši ljudi putuju bez viza u zemlje Evropske unije. Studentske programe, dakle, učešće u studentskim programima, brojne, dakle, donacije, razvojnu pomoć, ali i predpristupne fondove o kojima između ostalog danas pre svega govorimo. To su takozvani IPA fondovi koji stoje Srbiji na raspolaganju kao zemlji kandidatu. Mi godišnje kao zemlja kandidat dobijamo oko 200 miliona evra u proseku bespovratne pomoći, znači ne govorimo ni o kreditima, ni o povoljnim kreditima, nego o grantovima, dakle o bespovratnoj pomoći. Ministarstvo za evropske integracije, ja kao ministar već 4 godine koordiniram proces programiranja ovih sredstava i pregovaram sa Evropskom unijom u koje će to oblasti taj novac ići i koliko su spremni projekti koji mogu da budu podržani za finansiranje iz ovih sredstava. Zašto ovo naglašavam? Zato što najveći deo ovih projekata mora da bude, dakle, pre svega pripremljen na pravi način, od projektno-tehničke dokumentacije, dakle, ne govorimo o dobrim idejama, dobrih ideja ima mnogo, ali dobro pripremljenih projekata nema uvek dovoljno, a glavni nosioci celog procesa upravo moraju da budu lokalne samouprave. I vi kao predsednici opština, verujem da i sami se suočavate povremeno sa izazovima kako prvo napraviti dobar tim u opštini koji će pripremiti projekte. Mi se trudimo kao ministarstvo, ali imate i regionalne razvojne agencije u okviru Razvojne agencije Srbije, dakle da vam ukažemo gde stoje sredstva slobodna, gde postoje sredstva koja mogu da budu upotrebljena za određene projekte, jer najlakše je tražiti novac iz budžeta, ali u budžetu ga nema dovoljno i nikada ga neće biti dovoljno, ne u Srbiji, nego u Evropskoj uniji. Zato je Evropska unija i napravila, dakle, politiku, kohezionu politiku ili politiku solidarnosti i regionalnog, održivog regionalnog razvoja evropskih regija, e tu politiku za koju se mi pripremamo kada postanemo članica, mi sada kao zemlja kandidat moramo da naučimo i da se, čini mi se, osposobimo da u jednom trenutku kada postanemo članica u punom kapacitetu možemo da koristimo ogromne fondove koji još uvek i pored smanjivanja nekih, dakle, budžetskih stavki u Evropskoj uniji, i dalje su to zaista ogromni i veliki fondovi koje su koristile pre nas zemlje koje su postale članice Evropske unije i koje su razvile svoju privredu, poljoprivredu, turizam, uopšte održivu potrošnju, održivu proizvodnju. To su one teme kojima mi treba u procesu evropskih integracija, pored drugih političkih tema, reformskih procesa, svega onoga što zaista jeste važno za napredak zemlje. Ovo su, dakle, teme održivog regionalnog razvoja, smanjivanja regionalnih razlika i priprema za, dakle, korišćenje još većih fondova koji će stajati na raspolaganju našoj zemlji kada postanemo članica. Prema tome, ja zaista očekujem da i vi kao predsednici opština ne samo radite na pripremi dobrih projekata, nego i da promovišete i podižete vidljivost u vašim sredinama, u vašim lokalnim samoupravama i gradovima, dakle, koliko smo mi zaista
novca dobili iz Evropske unije, da li smo ga upotrebili, a jesmo, ja bih rekla do sada i na jedan pametan i održiv i transparentan način, što je vrlo važno, jer to nas kandiduje da dobijemo i više sredstava u budućnosti i da naši građani na lokalu znaju i da su neke od lokalnih bolnica i lokalnih puteva i škola i vrtića i naravno lokalne druge infrastrukture upravo finansirani iz sredstava koje smo dobili iz Evropske unije. Naglasila sam koliko je važna transparentnost, to je ipak novac poreskih obveznika država članica Evropske unije. U jednom trenutku i mi ćemo postati država koja će morati da učestvuje u razvojnoj pomoći, ne samo da bude primalac, nego i da učestvuje, dakle, kao davalac i donator razvojne pomoći nekim drugim državama kada to bude trebalo, i zato je ova politika, regionalna politika i kohezijona politika koju pregovaramo u članstvu veoma, veoma važna. Glavni nosioci te politike će biti lokalne samouprave i mreža institucija na lokalu. Zato vas usmeravam na regionalne razvojne agencije, imamo ih 16 u Srbiji, koje bi trebalo za račun lokalne samouprave, naravno i njima treba jačati kapacitete, zato se deo sredstava i odnosi na jačanje njihovih kapaciteta, da se identifikuju dobre ideje, da se te dobre ideje sprovedu u delo uz dobru projektno-tehničku dokumentaciju, uz dozvole i sve ono što vi vrlo dobro znate kako mora jedan projekat od početka do kraja da se završi, da bi dobili sredstva iz Evropske unije. Da ne bismo, dakle, tražili iz budžeta, iz koga nećemo uvek dobiti sigurno koliko je dovoljno, mnogo više novca stoji na raspolaganju u drugim, dakle, raspoloživim sredstvima razvojne pomoći, bilateralne razvojne pomoći, a posebno predpristupnim sredstvima Evropske unije. Neke opštine od ovih 99 koji ste danas prisutni, godinama učestvuju u programima prekogranične i transnacionalne saradnje. Vi vrlo dobro znate da imamo 7 programa sa državama, dakle sa Mađarskom, sa Hrvatskom, sa Bosnom i Hercegovinom, sa Crnom Gorom, od ove godine i sa Makedonijom, zatim sa Rumunijom, sa Bugarskom. Dakle, sve su to važni projekti i programi u kojima ste vi već učestvovali. Neke opštine, evo recimo kao Aranđelovac, zbog svoje centralne pozicije nije mogao do sada da učestvuje u ovim programima i možda zato u nekim segmentima vam treba i više iskustva i više pomoći kao i nekim drugim opštinama. Zato mislim da ja sam insistirala na ovom programu da ne bude samo, dakle, projekat koji se odnosi na najnerazvijenije opštine, kako je to ranije bilo, što je naravno i razumljivo, uvek treba pomoći pre svega najnerazvijenijim opštinama, ali sada smo već u fazi da ovaj dobar projekat širimo i dalje i da sve opštine se uključe i da zaista pomognu lokalni ekonomski razvoj. Lokalni ekonomski razvoj znači sve. To znači i pomoć za osnivanje malih i srednjih preduzeća. Već osnovanim malim i srednjim preduzećima to znači mogućnost da obnove svoju opremu, da unaprede uopšte tehnologiju rada i ne samo tehnologiju, uopšte, dakle, način rada i komunikaciju. To znači da će novi sugrađani u vašim opštinama dobiti mogućnost zaposlenja. Nova mogućnost zaposlenja ne samo da snižava stopu nezaposlenosti, već otvara jedan održivi, a to je ključna reč, održivi razvoj vaših sredina, identifikaciju onih oblasti gde vaše sredine imaju komparativne prednosti. Evo, Aranđelovac je postao poznat po kongresnom turizmu, ulagao je u kapacitete, verujem i da neke druge opštine imaju svoje i vrlo dobro ih znate, da li turističke ili, dakle, poljoprivredne, u oblasti proizvodnje organske hrane, u oblasti ženskog preduzetništva. Sve su to potpuno legitimne i važne, dakle, teme za formulisanje politike održivog razvoja i dobrih projekata koje možemo da pomognemo i da podržimo iz sredstava Evropske unije. Prema tome, ključna reč danas jeste razvoj, politika održivog, ravnomernog regionalnog razvoja. Mi smo puno pričali o tome u prošlosti, ali nismo mnogo toga uradili. Kada smo u evropskim integracijama, dakle u procesu evropskih integracija, morat ćemo i da menjamo
ono što su sada zakonski okviri, dakle i zakon o regionalnom razvoju, i da donesemo novu krovnu strategiju, dakle regionalnog razvoja, a tu će nam od najveće pomoći upravo biti lokalne samouprave i informacije koje dolaze, dakle, odozdo sa terena, dakle, da definišemo našu nacionalnu krovnu politiku i strategiju regionalnog razvoja. Zato vas molim da zaista, pre svega gradonačelnike, predsednike opština, da zaista iskoristite iduće tri godine koliko ovaj program traje, jer ovo je IPA 2016. Dakle, tako inače predpristupna sredstva Evropske unije funkcionišu. Nekada se ljudi pitaju zašto tek sada završavamo projekte iz 2013. Zato što proces ugovaranja, odnosno pripreme projekta traje tri godine i onda imate još tri godine za ugovaranje. Dakle, šest godina je uglavnom vreme do kada se očekuje da će projekti podržani iz evropskih fondova biti i završeni. Ja verujem da će neki od ovih projekata za koje sam videla da ste već pripremali, će biti i ranije sprovedeni i ja želim da naši građani znaju da Evropska unija, bez obzira na vrlo, ja ću se sad vratiti na onaj opšti deo priče sa kojim sam počela, na nekada konfuzne poruke, na ponekada čini mi se naši građani su zbunjeni različitim porukama koje stižu, što iz Evropske unije, što iz, dakle, nekih drugih država koje nisu deo Evropske unije. Prosto ni mi sami nekada ne znamo da li nas Evropska unija želi u svom članstvu, ali ja želim da naši građani razumeju. Evropska unija ima svoj istorijat, to su zemlje Evropske unije, dakle od Švedske, Nemačke, Austrije, Španije, Kipra, Grčke, Francuske, Mađarske, Rumunije i tako dalje i tako dalje. To su te zemlje sa kojima mi sarađujemo, sa kojima imamo najveću privrednu saradnju, dakle dolazi naš najviše investicija. To su zemlje gde naši ljudi vole da putuju, vole da i studiraju kad imaju mogućnosti, da učestvuju u različitim programima. Dakle, to je prirodno okruženje i Evropska unija ima interes za Srbiju. Nekada Evropska unija prolazi kao sada kroz različite faze preispitivanja da li je proširenje u ovom trenutku ili treba sačekati da se konsoliduje Evropska unija. To nas ne treba da obeshrabri. To su samo faze koje su postojale i pre, postojaće nekad neke pozitivnije faze, ali naš interes jeste da stabilnost, ekonomski napredak, ravnomerni regionalni razvoj, političku stabilnost i regionalnu stabilnost sačuvamo, jer samo time ćemo s našim građanima zaista obezbediti ono što smo obećali, a to jeste i bolji život i viši životni standard i činjenicu da regionalni razvoj bi trebalo da doprinese smanjivanju i naših unutrašnjih migracija, da ne idu svi iz svojih sredina prvo u Beograd, a onda iz Beograda da razmišljaju ili iz nekog drugog grada kako da odu iz zemlje. To je suština i politike održivog regionalnog razvoja i u tom smislu ja mislim da je Srbija ozbiljan kandidat za članstvo, ne treba naši građani da budu obeshrabreni, mi pripadamo Evropskoj uniji, to svi u Evropskoj uniji znaju, sačekat ćemo pravi trenutak i doći će taj pravi trenutak, a do tada mi radimo naš posao i mislim da je na vama velika, velika odgovornost, ali i privilegija da učestvujete u jednom procesu razvoja naše zemlje i nešto što će sigurno, ako ne i sada, ali vrlo uskoro doneti i vidljive koristi. Sam program vi znate za 99 opština, 25 miliona evra u iduće tri godine. Moram da najavim da će uskoro krenuti i program od 4,5 miliona evra za mala ili mikro i srednja preduzeća. Verujem da će neko od govornika nešto više reći i o tome. I zaista želim vam da sve što naravno imate kao pitanje, nedoumicu, Ministarstvo za evropske integracije stoji na raspolaganju, regionalne razvojne agencije sa kojima smo mi kao ministarstvo potpisali sporazum o saradnji da bismo pravovremeno razmenjivali informacije gde ima projekat, gde imaju slobodna sredstva i da na taj način budemo efikasniji. Molimo vas da iskoristite. Ja sam uvek naravno na raspolaganju i moj tim za svaku vrstu pomoći i sugestija i nadam se da ćemo već pri narednom susretu videti neke realizovane projekte.
U sklopu promotivnog skupa u hotelu Izvor organizovan je i sajam EU projekata na kojem je predstavljen deo dosadašnje podrške Evropske unije Srbiji, uključujući i uspešne primere podrške preduzetništvu malim i srednjim preduzećima kroz različite EU programe. Ovom prilikom šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Sem Fabrici, pozvao je lokalne samouprave i predstavnike malog biznisa da aktivno učestvuju u realizaciji programa EUPRO. On je podsjetio da je Evropska unija prvi trgovinski partner Srbije, te da je u prethodne tri godine izvoz iz Srbije utrostručen, trgovinska razmena je 64%, a 78% stranih investicija dolazi iz Evropske unije. Istakao je da je u proteklih 10 godina Evropska unija uložila u Srbiju 3 milijarde evra bespovratne pomoći. It's a pleasure to be here to launch together with the number of mayor from all the municipalities. Zaista mi je veliko zadovoljstvo što sam danas u prisustvu predsjednika opštine i gradonačelnika velikog broja gradova širom Srbije, zatim ministarke za evrointegracije, ambasadora zemalja Evropske unije, došao na ovo svečano pokretanje EU Pro projekta. Ovaj projekat predstavlja nastavak projekta koji smo ranije još realizovali, a odnosi se na održiv razvoj. Mi se trenutno nalazimo na sajmu projekata koje je finansirala Evropska unija i tu sam imao prilike da razgovaram sa brojnim mladim preduzetnicima koji su pokrenuli svoj biznis i ostvarili svoje inovativne ideje zahvaljujući upravo fondovima EU. Bespovratnu pomoć koju su dobili od Evropske unije, sve ove kompanije sada plasiraju svoje proizvode ne samo na domaćem tržištu, već i na regionalnom, pa čak i u zemljama Evropske unije i zaista smo srećni što smo uspeli da ostvarimo tako konkretan rezultat. Mi smo odlučili naravno da budemo još ambiciozniji od ovoga koliko smo do sada bili, te smo danas okupili predstavnike 99 opština, većina njih je danas bila ovde na predstavljanju ovog novog projekta EU Pro, čija vrednost iznosi 25 miliona evra, a realizovaće se u naredne tri godine. Mi smo se posebno fokusirali na mala i srednja preduzeća zato što smatramo da ona predstavljaju kičmu privrede ne samo u Srbiji već i u Evropskoj uniji. Evropska unija je opredelila 4,5 miliona evra za podršku preduzetnicima i preduzetnicama i mikro i malim preduzećima, najavljeno je na skupu u Aranđelovcu. Javni poziv koji je objavio EU Pro za podršku mikro i malim preduzećima otvoren je do 6. jula ove godine, a pravo učešće imaju preduzetnici i preduzetnice mikro i mala preduzeća registrovana u 99 opština i gradova uključenih u program koja se bave proizvodnjom ili pružaju IT usluge, a osnovana su između 1. januara 2013. i 31. decembra 2017. godine. Za realizaciju projekta nadležna je Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge, o čemu je govorio menadžer kancelarije Graham Tindall. Ovaj javni poziv za mala i srednja preduzeća koji je od danas otvoren, vrednost njegova je preko 4 miliona eura i moći će da pruži pomoć za 150 preduzeća. Namera nam je zapravo da se tim preduzećima pomogne ne samo putem opreme, nove tehnologije i nove metodologije da izađu na izvozna tržišta, ali već da im pomognemo i da rade sa lokalnim preduzetnicima. I nama je neka ideja zapravo da započnemo, da identifikujemo zapravo neke strateške projekte koji će pomoći da se napravi jedan lanac vrednosti oko industrijskih zona, oko velikih investitora i tu zapravo dolazi do građenja te privredne infrastrukture. Ambasador Italije Carlo Locascio izrazio je podršku Evropskom programu lokalnog razvoja, istakavši da je Italija jedan od najvažnijih spoljnotrgovinskih partnera Srbije. L'ambasciata d'Italia ha aderito con entusiasmo a questa iniziativa. Ambasada Italije je inače vrlo rado se priključila celoj ovoj inicijativi i projektu koji je danas predstavljen. Kao što znate, Italija je najveći strani investitor u Srbiji, a takođe po robnoj razmeni drugi trgovinski partner Srbije. I mi smo u stvari još davno rešili da uložimo, da načinimo tu investiciju političku, privrednu i ekonomsku u Srbiji, možda i pre nego što su neki drugi na to
pomislili i bili ubeđeni da to treba uraditi. Pre mnogo godina mi smo bili u stvari prvi koji smo pričali o evropskoj perspektivi Srbije i koji smo pričali o liberalizaciji viznog režima. I sada, 13-14 godina nakon tih nekih prvih koraka, zaista nam je zadovoljstvo da vidimo da se Srbija uveliko nalazi na tom putu pregovaranja sa Evropskom unijom o ulasku u Evropsku uniju. Mi podržavamo zdušno evropski put Srbije, nadamo se i želimo da Srbija završi sve reforme koje su neophodne i mislimo da će u tome i uspeti. I inicijative kao što je ova inicijativa koja je danas predstavljena u stvari pokazuje koliko konkretno za sve građane i u svakom trenutku Evropska unija može nešto da uradi i koliko je ta u stvari evropska perspektiva konkretna i prisutna ovde. Sve reforme koje se obavljaju ne obavljaju se zato što to traži Brisel ili neka druga možda zemlja Evropske unije, već zato što je to nešto što je korisno za građane Srbije i donosi im dobrobit. Tako da zaista verujemo u sva zalaganja koje vrši vlada Srbije i nadamo se i smatramo da će taj pregovarački proces uspešno i da se završi. Treba raditi na tome da se razume i izvan Beograda, da se razume u svim opštinama, većim ili manjim, šta je to što Evropska unija može da uradi, koliko može da uradi za njih, već počevi da od danas i koji su to dobrobiti koje može i Srbija i sve njene opštine da očekuju u budućnosti. Buongiorno, speriamo presto dall'ingresso all'Unione Europea. Program EU Pro se oslanja na dobre prakse i ostvarene rezultate svojih prethodnika razvojnih programa EU Progres i Evropski Progres. Opština Aranđelovac će u narednim danima upoznati privrednike sa uslovima javnog poziva u okviru programa EU Pro.